U nastavku emisije govorimo o uličnom basketu i košarci. Ovo je pravi trenutak da podsjetimo da je Srbija ponovo šampion Evrope. Peti put uzastopno, ovoga puta pobjedom nad Litvanijom 22-20. Ponavljamo, a to već znate, i da je košarkaška reprezentacija Srbije pobjedom nad istom selekcijom izborila polufinale svjetskog šampionata koje je na programu za koji čas, tačnije od 10.45. A u narednim minutima govorimo o predstojećem turniru 3x3 basketa koji će 8. i 9. biti održan u Banja Luci. Detalje će nam saopštiti direktor sportskog centra Borik Banja Luka, Nenad Talić. Gospodine Taliću, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalacima. Evo, želite li u rečenici dvije da prokomentarišete izuzetan uspjeh basketaša i košarkaša Srbije? Pa evo, to je samo jedan pokazatelj da nismo promašli sa organizacijom tog sporta i to je jedan sport stvarno što je već nekoliko godina u Srbiji, kako ste vi rekli, jako popularan. Srpske ekipe su najbolje u Evropi i u svijetu, a evo reprezentacija Srbije već petu godinu za redom je prvak Evrope. Mislim da ne postoji sport i ne postoji zemlja da je u nekom sportu pet godina za redom bila prvak Evrope. Tako da je to sam pokazatelj kakav je to sjajan uspjeh, a ja se nadam da će i danas i sutra na našim terenima da i Banja Lučka i ljudi iz gradova okolo doći da se također zabavimo uz 3x3. Upravo to i vi animirate i buduće šampione i sigurne članove šampionskih ekipa i reprezentacije. To bi bilo poželjno. Izuzetan turnir je planirano učešće po 12, jel' tako, kadetskih, juniorskih i seniorskih ekipa, što je organizacijom zahtjev, a sigurno na radost svih košarkaša, tačnije basketaša i navijača. U svakoj reprezentaciji Srbije uvijek je bilo nekoliko ljudi, pa je bilo u muškoj i ženskoj selekciji sa prostora Republike Srpske, tako da moramo i mi pripremati malo ljude i za basket. Evo, šalu na stranu, mi već drugu godinu pokušavamo da organizujemo jedan turnir koji će, nadamo se, kažem, pokušavamo da bude tradicionalno, kao što imamo turnir u malom fudbalu, o kojem smo također kod vas ovdje pričali, koji je već evo, možda i pola decenije. Prepoznatljivi ste, imate veliki ugled, jest, između ostalog, zbog tog turnira. Hvala puno. Već skoro 50 godina traje taj turnir. Mi smo prošle godine već organizovali jedan turnir 3x3 koji je bio završnica ekipa sa teritorije cijele Bosne i Hercegovine, gdje su eto, prvi put da nešto organizujemo, radimo, gdje smo probavali, gdje smo doveli te pobjednike iz svih opština koji su kod nas imali priliku da igraju, da osvoje nagrade za prvaka Bosne i Hercegovine, a sve ostali su mogli da to gledaju i isprate. Od ove godine mi pokušamo da isto to organizujemo, samo na način da to bude otvorenog tipa, da nam dolaze amaterske ekipe i svi oni koji žele da se prijave, da se probaju u tom sportu, da popularizujemo sport i da popunimo to jedno vrijeme koje možda je manje popunjeno sportom kraj avgusta, početak septembra, gdje ćemo, evo, nadam se, narednih godina tradicionalno organizovati ovaj turnir. Nagrade su jako dobre. Kotizacija je simbolična za ekipe seniorske, to je samo 50 maraka, a prva nagrada je 2000 maraka, druga nagrada je 1000. Nagradit ćemo najboljeg trojkaša, a dječica danas igraje od 16 časova i za njih nema ni kotizacije, ali ni novčanih nagrada. Želimo ih ući nekim drugim vrijednostima, tako da će za njih nagrade biti pehar i medalje, ali i ono najvažnije je da oni budu pobjednici, šampioni u nečemu i da se druži, da se zabavi. Naravno, šampioni su samim učešćem, to je za njih velika stvar, još kad pobjede i postignu koju trojku ili poen, pa može li što bolje. Ono što je lijepo je, prijavila nam se ekipa iz dječjeg doma Rada Vrenješević, tako da će njihovi štićenici biti i učesnici, tako da će evo, imati malo i humanitarnog karaktera i da će doći svi drugi da se druže i osvajaju nešto. Ono što bih htio da kažem, da danas je dan u dvorani Borik i u drugim našim objektima veoma popunjen. Evo, već ste spomenuli, Srbija igra polufinale svjetskog prvenstva. Mi smo čitavo prvenstvo prenosili i organizovali gledanje u restoranu u Bašti, one sjajne dvorane Borik. Tako da i sada, ko ima mogućnosti, ko radi drugu smjenu ili je slobodan, pozivam da dođe do dvorane Borik, gdje ćemo zajedno pratiti polufinale svjetskog prvenstva i nadam se isprati reprezentaciju finale. A isto tako od 16 počinje da je dječji dio 3x3 basketa, a večeras je opet sjajna jedna manifestacija Hector Night Fight od 20 časa, odnosno od 19 već, također u dvorani Borik. Tako da evo, danas jedno sjajno druženje u dvorani Borik. U drugim objektima također ima i rukometni turnir za omladince koji je organizovan i u dvorani Centar i u Nastačevici. Tako da bit će ekipe iz Švedske, iz Slovenije, međunarodnog karaktera. Imamo dosta toga da, kako ko želi, malo nešto pogleda i da se obraduje.
Da se za trenutak ponovo vratimo u uličnom basketu, teren je između objekta dvorane i akvane, ili tako, on naravno mora biti specifičan da da dodatne preduslove odličnim basketašima da pokažu najbolje. Pa mi moramo, za te uslove mi iznajmljujemo profesionalnu opremu koja je baš za taj, tu je malo i obruč i kompletan koš je malo drugačiji od klasične košarke u nekim sitnim detaljima. Postavljaju se montažno-demontažne i tribine i posebna rasvjeta i posebno zvučenje, tako da to daje onako jedan poseban čar. I to će biti na tom prostoru između dvorane Borik i samog bazena. Jedan fin prostor, fin prilaz i mi ćemo se potruditi tu ljudi zabave koji dođu. Zato što kažem, bit će i tribine, bit će i malo muzike, nešto pića. Naši sponzori su obezbijedili neke nagrade i za publiku, kao i za same učesnike. Tako da će biti jako dobro i živo, ja se nadam, do kasno u noć. Vi ste spomenuli broj ekipa koji će učestvovati. Mi ćemo naravno, ako dođe nešto više ekipa, naći načine prostora da i one pokažu svoje umijeće da se takmiče. Da podsjetimo da je satnica je li tako 16 do 22 za utakmice i da bilo naravno najbolje da prisustuju svi koji mogu, a eventualno oni koji ne mogu neće biti uskraćeni za prenose ili reportaže. Pa mi se potrudimo sve ono što smo radili. Biće live stream svo vrijeme na našem YouTube kanalu, tako da će to biti interesantno da ljudi moći da gledaju. Tako je bilo i prošle godine kad su bili te profesionalne ekipe. Tako da i ove godine će svi koji dođu ili ne mogu doći imati priliku da to prate i da gledaju preko live streama. Evo, ako dozvolite malo i da proširim ovu temu, već smo djelimično i odgovorili na nju koliko je ovaj sport bitan u opštem smislu. Već rekao smo da su neki šampioni Srbije iz Republike Srpske, članovi stručnog štaba, tako su mi rekli, također iz Republike Srpske. I koliko će dodatno popularizovati upravo ovo prvenstvo i još jedan pehar ulični basket i kod nas. Znamo da je uvijek bio popularan, naravno, pred zgradama odatle i crpimo tu bazu, ali dodatno hoće li ponovo biti masovno? Mala je razlika. Evo, ja i gledam na Starčevici u mom naselju, dakle, dolazim kroz prozor da djeca već pikaju loptu na košarci, na košu i da su ostavili možda fudbalsku loptu malo sada. Spojilo se to negdje da ima evo i svjetsko prvenstvo u košarci, da ima i ovo evropsko prvenstvo u 3x3 basketu. Uz to sve mi to malo organizujemo, radimo, tako da sigurno da će, pa bilo kakvo vrijeme da provedu djeca uz bilo koju loptu, to je sigurno bolje nego da sjede kući uz telefone. Ono što minimalno trebaju sjediti da završe svoje domaće obaveze, školske i sve ostalo, mi svi navijamo da oni provedu vrijeme napolje što zdravije i što više uz te lopte. I ovo sve, evo, mi što radimo i trudimo se u opisu poslova sportskog centra Boriki nije toliko da organizuje svoje aktivnosti, sportske događaje i ostalo. Mi smo više osnovani od strane grada kao firma i ustanova koja treba da daje drugim sportistima usluge i tako dalje. Međutim, mi želimo da svaki moment slobodan da kao što smo i muzej sporta napravili, gdje će biti isto za 19. otvaranje jedne nove izložbe o borilačkim sportu. I sve je to napravljeno u cilju da djeca dođu, da se motivišu, da gledaju kako je neko radio i pravio te uspjehe ranijih godina i da ih odvajamo od tih nekih loših stvari, a da se što više bavi sportom. Naravno, sportska dvorana Borik je sinonim za najbolje na planeti u boksu, rukometu i ostalim sportovima, ali ću se opet za trenutak vratiti na košarku s obzirom na to da su Banja Luka i Laktaši domaćin izuzetnog, vjerovatno najkvalitetnijeg trenutno košarkaškog turnira. Tu su i Partizan, i CS, Fenerbahče, Igokea, naravno Turk Telekom. Koliko je to značajno? Pa sigurno da je i to popularizacija u ovom momentu. Neke od tih ekipa treniraju u našim objektima, pa evo vidimo po tome koliko dolazi ljudi i djece da se slikaju, fotografišu, da pokušavaju tamo da dođu do tih igrača i tako dalje. To je jedna sjajna manifestacija gdje je organizovano više ekipa svjetskih, gdje mi, nažalost, možda ili djeca sa naših prostora nemaju uvijek priliku da ih vide, posebno ne uživo. Tako da i to će doprinijeti ovoj jednoj sjajnoj ukupnoj slici kompletnog dešavanja sportskoga. Tako da, evo, mislim da je dobro što imaju prilike sva naša djeca da imaju sportski događaj, imaju šta da izaberu. Ono što je dobro, mi znamo da imamo preko 60-70 korisnika sportova, sportskih klubova. Ne postoji sport, čini mi se, koji nije obuhvaćen ovdje u Banja Luci. Tako da ne postoji na izgovor da se nema vremena, nema mogućnosti. Većina tih klubova se bori, čak daju i besplatno termine, odnosno treniraju djeca razne sportove. Mislim da postoji mogućnost, samo je bitno da roditelji odvoje nešto vremena da tu djecu dovedu, odvedu, a već oni kad stasaju, oni će to i sami raditi. Tako da, evo, sve je to ukupno jedna prelijepa slika i mogućnost, a sve je nekako ovih dana najviše u slici košarke. Naravno, jako bitno je da se naši mladi bave sportom. Znamo koliko su talentovani, proporcionalno broju stanovnika, sigurno jedna od
vodećih sportskih nacija i da vi koji ste zaduženi za infrastrukturu da nastavite da im pružate osnovne preduslove. Ovaj razgovor bi završio ako ste saglasni. Molim ćemo li danas sagledati koliko je bitno što je Banja Luka i Republika Srpska bila domaćin najkvalitetnijeg teniskog turnira na svijetu u tom momentu. Vidjeti najboljeg tenisera svijeta i najboljeg sportistu svih vremena i ostale tenisere, velika je stvar. To je sve ono, da vam kažem nešto, puno se dešava stvari, ali ono što ne prenesu mediji, što vi ne objavite, možda se ni ne zna toga. Znači, to su stvari koje svi objave i koje mi svi znamo i to je jako značajno. Ali vjerujte da u našim objektima jako puno bude dobrih dešavanja, prvenstava u nekim sportovima koji možda nisu toliko popularne. I borilački sportovi, kickboks, tajlanski boks, judo, karate, gdje nam dođu također evropski svjetski prvaci, vice prvaci, olimpijski šampioni. Tako da je sve to sigurno pozitivno utiče i ono što je dobro, što ja mogu primijetiti svi mi zaposlenici, moji saradnici, da ima puno zainteresovane djece, da ljudi dolaze. Ali evo, opet je negdje breme i na vas će biti na medijima da to sve ispratite, naravno, da nađete prostora pored svih ovih političkih i drugih tema koje su jako bitne, ali da taj sport razvijamo, a mi i naša nacija imaju znanje, imaju umijeće i samo negdje trebamo da im pomogne. Pa evo i naša Tijana Bošković, čiji brat svaki dan trenira u dvorani Borik, igra sjajno košarku, je osvojila i sada srebrnu medalju u odbojci i tako dalje, tako da puno dobrih primjera ima. Ajmo samo da ih što više prikažemo djeci pa da ih zovemo da dođu da trenire. Naravno, potpuno jasno da su svi zainteresovani i usredsređeni na Novaka Đokovića i najbolji među najboljima, ali već rekao ste, najvažnija je ipak baza, yes, pa i onaj dio gdje neki mladići ne uspiju i djevojke da se domognu najkvalitetnijih timova, ali da treniraju i da iznjedre najbolje. Imate uvid u tu bazu kada je riječ o talentu, htjenju naših mladih, roditeljima, vama sportskim radnicima, državi i svima onima koji treba da pomognu, kakva nam je perspektiva? Pa mislim da je dobra, stvarno je dobra i mi imamo, evo to su primjeri gdje ste naveli neke ljude iz sporta, smo spomenuli, koji su uspjeli i to je pokazatelj da se može i sa ovih prostora. Pa sportisti koji ste spomenuli i rukometaši, i Beneš i svi ostali koji su osvajali, oni nisu imali približno uslove kao danas što imaju naša djeca u Republici Srpskoj u Banja Luci. Tako da sve to sigurno je pokazatelj da mi imamo mogućnosti i da možemo. Ne treba sam imati loše ambicije, ne treba roditelji da očekuju od početka od djece da će oni biti Novak Đoković ili neko od ovih Tijana Bošković ili slično, ali je stvarno samo bitno da djeca imaju fizičko vaspitanje, da se treniraju sport, da se bave sportom. Sve ostalo će doći samo pod sebe uz školovanje i treniranje. Ne možemo imati ništa drugo nego zdravu i dobru naciju. Gospodin Taliću, hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu i što ste dozvolili da proširim ovu temu. Već smo rekli, naravno, ulični basket. Želim vam uspješnu organizaciju, u to niko ne sumnja, i da imamo što više atraktivnih, dobrih mečeva i što više budućih šampiona. Hvala vam što nađete vremena uvijek pored svih tih stvari koje morate kao naša državna televizija, da nađete vremena i za nas i za naše događaje i nadam se da će i neko doći, obići nas. I još jednom pozivam gledaoce da svi dođu danas u dvoran Borik u bilo koje vrijeme, neće promašiti neki dobar događaj. Apsolutno, hvala na gostovanju.